projektima, pa ono što nas uvijek zanima, koji su to konkretni projekti koje će Vlada Republike Srpske podržati, financijski ili... Pa prije svega želim naglasiti da je ovo prva moja radna posjeta opštini Šamac ispred Vlade Republike Srpske i ispred resornog ministarstva, ministarstva trgovine i turizma. Gospodin načelnik i ja zajedno sa saradnicima načelnika razgovarali smo o ukupnom privrednom ambijentu opštine Šamac, a između ostalog načelnik i njegovi saradnici su me informisali o završenim nekim projektima, o projektima koji su u toku i projekti koji se planiraju u budućem periodu. Ovom prilikom želim naglasiti da Vlada Republike Srpske uvijek u okviru svojih planiranih budžetskih sredstava, pa i resorna ministarstva koja resorno pokrivaju određene oblasti, traže mogućnost i nađu mogućnost da i finansijski podrže određene projekte. S obzirom da sam ministar trgovine i turizma, danas smo razgovarali o projektima u oblasti trgovine i turizma. Mi smo i do sad kao Vlada Republike Srpske podržavali određene projekte u oblasti turizma. Prije svega ja bih rekla kada je u pitanju lovni turizam, kada je u pitanju ribolov i ribolovni turizam, gastrofest koji ste održavali, koji tradicionalno već održavate u aprilu mjesecu, a evo ovo čujem i održavanje sajma meda na ovim prostorima da se planira u septembru mjesecu održati. Ovu aktivnost ćemo podržati u svakom slučaju jer je to prilika da na ovakav način putem održavanja gastrofestova, sajmova meda i ostalih sajmova upravo poljoprivredni proizvođač i proizvođač na ovim prostorima imaju priliku da ponude i svoje domaće proizvode, da se to na neki način publikuje i na neki način da predstavimo javnosti ono što je interesantno na vašem području. Želim naglasiti da ćemo i u buduće kao resorno ministarstvo podržati kada su u pitanju projekti u oblasti turizma. Informisana sam i za vaše korparske proizvode. Vaši korparski proizvodi na području Šamca bili su poznati i prepoznatljivi i prije rata. Mislim da postoji mogućnost i trebate da iskoristite tu mogućnost da ovo bude jedan brend vaš na vašem području. Idite u pravcu organizovanja sajma korparskih proizvoda, tražit ćemo mogućnost, aplicirajte se svojim ovim projektima u Ministarstvu trgovine i turizma i mi ćemo vjerovatno imati razumijevanja za održavanje i takvih vidova sajmova, pogotovo kada je u pitanju ovaj korparski Šamac. Ili riječ o projektu Kea, pa ne znam da li postoji neka mogućnost da se to podrži, s obzirom da je to značajan turistički potencijal. Vlada Republike Srpske u svakom slučaju podržava ovakav vid projekata, odnosno ovakve projekte. To je veliki zaista projekat. Tu su potrebna velika ulaganja. Vidim da je dan, od strane načelnika opštine sam informisana, da je lokalna zajednica dobar dio sredstava već i uložila u ovaj projekat. Kej, ne samo da će biti uređenje Keja, samim uređenjem Keja otvara se mogućnost pješačke staze, korišćenje plaže koja je poznata na području ove vaše opštine, razvoj turizma, ribolova, mnogo će značiti uređenje tog Keja za unapređenje i ribolovnog turizma. Rekla sam da će Vlada Republike Srpske u svakom slučaju imati razumijevanje i prema ovakvom jednom projektu. Ja bih želio prvo da se zahvalim našoj ministrici, mojoj kolegici, imajući u vidu da se poznamo ranije iz profesije, iz posla, savršeno se dobro razumijemo. Mislim da je ovaj današnji sastanak bio izuzetno koristan i djelotvoran iz višeg razloga. Naime, određene aktivnosti koje se vode na području opštine Šamac i koje su direktno podržavane od strane resornog ministarstva i Vlade Republike Srpske su i ovaj puta samo potvrđene, ne samo da će biti podržane, nego smo čak odredili određene rokove i termine tamo gdje smo smatrali da određeni sajmovi, odnosno festovi, treba da se održe u nekakvom drugom vremenskom terminu zbog veće posjećenosti, bolje organizovanosti i tako dalje. Smo čak usaglasili, razgovarali smo i o sajmu korparskih proizvoda kao jednom autentičnom i autohtonom proizvodu sa područja opštine Šamac i ove regije, gdje u svakom slučaju osim materijalne podrške i insistiranja da to ne bude uvijek materijalna podrška, tražili smo jednu stručnu i konsultantsku pomoć od Ministarstva trgovine i turizma kako bi dobro pripremili ovakav sajam i kako bi na
blagovremen način mogli pripremiti sve ono da animiramo što veći broj proizvođača, izlagača i da putem sredstava informisanja ispratimo i propratimo ovakvu manifestaciju koja sigurno će imati veliki značaj i biti dobro posjećena na području opštine Šamac. Ono što smo mi danas još nastojali da upoznamo našu ministricu je sljedeće. Naime, imajući u vidu naš položaj, ušće rijeke Bosne u rijeku Savu, sve ono što podrazumijeva od industrijskog željezničkog kolosijeka, luke Šamac, regionalni magistralni puteva, niza odluka Skupštine opštine Šamac gdje smo pokušali da stvorimo jedan ambijent, da privučemo sve one koji bi željeli da rade i da ulaže na području opštine Šamac oko samog razvoja trgovine, načina distribucije određenih proizvoda, prikupljanja određenih proizvoda u smislu već ugovorene proizvodnje. Bitno je napomenuti da nas je ministrica danas izvijestila da je i određeni zakon u pripremi, odnosno da će poslove robne rezerve, sama direkcija za rezerve prenijeti na nivo lokalnih zajednica. Razgovarali smo o činjenici da određeni dio merkantilnih poljoprivrednih proizvoda sa područja opštine Šamac možemo ugovoriti, dogovoriti, otkupiti, na taj način pomoći svim onim koji su do sada imali mnogo problema kada je u pitanju sama žetva poljoprivrednih proizvoda, kada nisu znali gdje će s tim, kako i na kakav način. Također smo upoznali i o činjenici da na području opštine Šamac imamo veoma razvijen lovni turizam, da ono što bi s aspekta Ministarstva trgovine i turizma i Vlade Republike Srpske u ovom momentu bilo veoma značajno, to je projekat CITES-a, odnosno dobijanje određenih dozvola gdje bi inostrani lovci mogli za odstreljenu divljač na području Republike Srpske i konkretno opštini Šamac iznijeti tu divljač u inostranstvo. A ako govorimo o činjenici da samo na području opštine Šamac u komercijalnom lovu na nisku divljač, odnosno na prepelicu, imamo na stotine inostranih lovaca, kada bi sve to mogli povećati i na visoku divljač, odnosno proširiti našu ponudu, a samim tim i mogućnost dolaska što većeg broja lovaca i za opštinu Šamac i za Republiku Srpsku, bi postojali mnogostruki i višestruki interesi, a samim tim i na svojevrstan način pokazali da imamo mnogo sadržaja i programa, jer u lov i u nekakve turističke posjete dolaze najčešće veliki privrednici koji bi sigurno ovdje pronašli sebe i nekakav ambijent za ulaganje. I na kraju bih želio također da istaknem da cijeneći određene realne probleme koje ima i opština Šamac i Vlada Republike Srpske, a koje se zovu svjetska ekonomska kriza, da smo se savršeno dobro razumjeli u smislu operativnih sredstava, kada je u pitanju i operativna sredstva resornog ministarstva i operativna sredstva budžeta opštine Šamac, i što je najbitnije, sve ono što je do sad predstavljalo i što smo se dogovorili da će biti tradicija na području opštine Šamac u smislu realizacije projekata sa Vladom Republike Srpske i resornim ministarstvom će i dalje biti ne samo podržavano, nego čak šta više, kao što sam već rekao, poboljšano u smislu načina organizacije, vremena organizacije, a određeni projekti kao što je projekat KEA, mi ga nazivamo projekat KEA i gospođa ministrica nam je to i objasnila, a i vi znate da se radi o jednom gigantskom projektu, da je on podijeljen u nekoliko lotova, da bi nam više tu trebala jedna stručna također konsultantska pomoć oko načina apliciranja ne samo višim nivoima vlasti, nego i određenim međunarodnim subjektima, imajući u vidu da je rijeka Sava plovna za teretni saobraćaj upravo do Šamca, do naše luke, da je nekakav turistički saobraćaj na rijeci Savi, taj riječni saobraćaj već profunkcionisao, da smo imali prolazak jednog turističkog broda i tako dalje. Sve ono što je interesantno i sve ono što bi mogli u ovom momentu da eksploatišemo kao nešto što imamo i po čemu smo bogati, kad je u pitanju i trgovina i turizam i poljoprivreda i tako dalje, smo danas stavili na dnevni red i sigurno da ćemo iz ovog imati određene smjernice i sigurni rezultati predstoje.